obratite njihovim porodicama i oće koja poboga njihova imena prema vama izmiri. Ali ako je bilo kako i drugi dinjaloški hakova, moralnih, materijalnih, znanih ili neznanih, sve vas ovdje pitam, hoćete li im halali? Hoćemo! Ja im halali, volim Allaha Dželešanuhu, da njihova nauka, njihov trud, njihov zahmet, njihov put koji će išli na dunjaluku bude razlogom Allahove Dželešanuhu milosti i da ih Allah uvede u Firdevsi džennet. Molim Allaha Dželešanuhu da se Allah smiluje njihovim porodicama,